Studenti sa dobrim znanjem engleskog tokom seminara bili su i tužioci, sudije i porota i na zanimljivim slučajima iz sudske prakse učili o krivično-pravnom sistemu Sjedinjenih Američkih Država. Kažu da su dosta naučili da će im koristiti kada i sami budu deo pravnog sistema Srbije. Imali smo priliku da se stavimo u ulogu porote, sudija, tužioca, branioca, što nam je pružilo jedno praktično znanje, što je dakle nemerljivo po samoj važnosti. Takođe, predavanja su bile vrlo interesantna i gledali smo isečke iz raznih filmova. Meni konkretno najzanimljiviji je bio slučaj Facebook ubice, odnosno jednog građanina Majamija koji je, kako da kažem, likvidirao svoju suprugu i okačio tu fotografiju na Facebook i onda smo se tu našli u ulozi tužioca i rešavali smo taj slučaj. Predavač na ovom seminaru, Joseph Han, inače sa iskustvom federalnog tužioca, sada je pravni savjetnik u Američkoj ambasadi u Beogradu, zadužen za praćenje reforme sudstva i zakonodavstva u Srbiji. Počastan sam što sam ovdje, što sam sa studentima podelio malo svog znanja o vezi američkog krivično-pravnog sistema. Također sam srećan što sam uspio od njih da naučim nešto u vezi domaćeg srpskog pravnog krivično-pravnog sistema i to je zapravo svedočanstvo njihovog znanja i kredibiliteta i treba da budemo ponosni što imamo takvog studenta. Na Pravnom fakultetu neguju ovakvu praksu rada sa studentima kako bi se upoznali sa drugim pravnim sistemima i tako stekli više iskustva i mogućnosti upoređivanja sa domaćim. U ovom procesu reforme krivično zakonodavstva Republike Srbije sve više je došlo do unošenja elemenata američkog pravnog sistema, pravnog sistema u naše krivični postupak, slučaj na primjer sa tužilačkom istragom, slučaj sa sporazumom priznanju krivice, i da bi naši studenti, budući sudije, budući tužioci mogli uspješno da obavljaju i da primjenjuju te nove institute, svakako je više nego poželjno da čuju iskustva onih u kojima su ti instituti znači nastali. I na pitanje da li su kragujevački studenti uspjeli da reše neke slučaje, nekadašnji američki federalni tužilac je odgovorio. Rešili su slučaj u kojem je uhapšeno 100 kriminalaca, tako da je budućnost Srbije u sigurnim rukama.